Cena prirodnog gasa za javno snabdevanje u Vršcu od 1. jula se obračunava po nižoj ceni koja je ustanovljena na osnovu uredbe Vlade Republike Srbije o njenoj korekciji na niže. Ovo je drugo pojeftinjenje od kraja grejne sezone. Na ovom računu će biti umanjenje sa 50 i nešto na 49, a na sledećem će biti onda sa tih 49 na nekih 40 i, da ću tačno sa 49 na nekih 44. Tako da prilike ljudi znaju kako to je. Poslednjih 10 godina potrošnja prirodnog zemnog gasa u zimskom periodu je smanjena i umesto nekadašnjih 36 miliona potroši se blizu 23 miliona kubika. Takođe, smanjen je i broj korisnika ovog energenta. Ja ne mogu da uopšte dam neku realnu ocenu koliko je tačno potrošača koji redovno troše gas. Ima neki ne troše ništa, pa troše dva meseca ih nema, pa treći put se pojave. Znači, ili neko se useli, ili izdaju, ili... Znači, nemamo neku orientaciju, ali u svakom slučaju smanjamo to i daleko ispod 12.000 i nešto potrošača koliko ih ima. Pored odluke o smanjenju cene prirodnog zemnog gasa za takozvane male potrošače, Upravni odbor 2. oktobra doneo odluku i o smanjenju cena usluga za deponovanje inertnog materijala i građevinskog otpada i to za 40%. Ovo pojeftinjenje u praksi znači da će usluge deponovanja otpada umesto dosadašnjih 0,2 dinara koštati 0,08 dinara po kilogramu.